Evo nas na teritoriji opštine Šipovo, dolazeći iz smjera Glamoča ka Kupresu, kako bi, nadam se, u sjeverozapadnom dijelu teritorije opštine Kupres razgledali veliku nekropolu Rastičevo, selo Rastičevo, na lokaciji Rastičevska mašeta, blizu 300 spomenika srednjeg vijeka. Ali ovdje interesantno, na putu za Kupres, lijevo, selo Podosolje, na jednom dominantnom visu, na jednom brijegu, jedan izraziti plato, crkvište Rid. Danas nisu uočljivi ostaci zidova ili nekih jasnih konstrukcija, ali ovdje izvjesno po predanju mjesto crkve drevnog manastira, označeno toponimom Rid. Evo ovdje je podignuti krst i može se vidjeti ova zona koja se nalazi nad jednim kanjonom. Dakle, stigli smo kroz kanjon Plive, odnosno Janja, rijeke Janj, pritoke Plive.